Krajina je poznata po pametnim mladim ljudima. Upoznaćete Hanu iz Velike Kladuše i Armina iz Bosanske Krupe. Obrazovanje, nova znanja i vještine za Hanu Galijašević predstavljaju nešto što se podrazumijeva i što voli, a svoju uspješnost potvrdila je brojnim nagradama i priznanjima. Među skoro 1000 učenika na takmičenju The World Scholars Cup u Atini osvojila je 8 zlatnih i 6 srebrnih medalja, a plasman na svjetski kup šampiona rezultirao je novim priznanjima. Svidio mi se format takmičenja, opće znanje, ali opet nešto što nije toliko akademsko, što nije evo ti činjenice pa ti to nauči pa ćemo mi tebe testirati, već više nekako društveni dio učenja, učenje za svoj život, a ne za druge. Tako da mi se to dosta svidjelo i evo, mogu se pohvaliti dobrim rezultatima na regionalnoj, globalnoj i na kraju na turniru šampiona. U Ateni sam proglašena najboljim učesnikom iz Evrope. Samim tim onda jesam bila najbolja iz Bosne i Hercegovine, a tamo sam osvojila 34. mjesto na svjetskom nivou, dok na turniru šampiona sam osvojila 14 medalja, 11 onih srebrnih i 3 zlatne. Tata Husein, koji je Hanu pratio na put u New York, i mama Elvira, oboje prosvjetni radnici, ne kriju ponos zbog njenog uspjeha na ovom, ali i prethodnim takmičenjima. Sredstva su naravno morali sami obezbijediti. Postojala je velika podrška, prvenstveno moje porodice, koja je, Bogu hvala, ogromna, i prepoznali su većinom to. Dalje uključili se i pojedine organizacije, pogotovo privatna preduzeća od mojih poznanika, prijatelja i tako dalje, u institucije i organizacije, nevladine organizacije, asocijacije srednjoškolaca svojim akcijama, prikupljanjem donatorskih sredstava i tako dalje. Ponosna jesam, možda manje pokazujem, tata to možda emotivnije doživljava, ali svakako možemo samo istaknuti, daj Bože da ostane tako i da bude još bolje. I Armin Marić, gimnazijalac iz Bosanske Krupe, osvojio je brojne nagrade, bio učenik generacije, u srednjoj školi intenzivirao svoj internacionalni aktivizam. Bio je jedini ekološki ambasador na najvećem edukacijskom takmičenju, plasirao se u top 100 mladih u svijetu, nominiran je za internacionalnu dječju mirovnu nagradu. Jedini sam iz Bosne i Hercegovine što je ikada nominiran za ovu nagradu, a iz Balkana samo, ja mislim, jedan momak sa Kosova ili Makedonije pored mene izabran. Iz Evrope ove godine sam samo jedan od 4 što su nominirani za ovu nagradu. Ni Armin nema organizirane podrške zajednice koja bi se svugdje u svijetu u ovakvim slučajevima naprosto nudila. Ponovo je na dijelu ljubav i ponos roditelja, također prosvjetnih radnika. Toliko sam ponosna da, bez obzira što sam nastavnik bosanskog jezika, ne mogu naći dovoljno riječi da opšem svoju sreću. Hoćemo li mi biti u situaciji da s ovim ovakvim finansijskim sredstvima pratimo njegov taj put u njegovom obrazovanju, to je već drugo pitanje, ali nadam se da će zajednica, društvena zajednica prepoznati njegove kvalitete, njegov rad, njegovu upornost. Njegova potraga za znanjem je samo krenula i mislim da će ona još dugo trajati. Snagu i Arminove i Hanine želje za znanjem potvrđuje angažman u raznim sferama. Armin je aktivan na polju online učenja, skoro da nema oblasti koja ga ne zanima, Hanu također, a uz to aktivno radi i na jačanju statusa mladih kroz asocijaciju srednjoškolaca u BiH. Ja svakom takmičenju pristupam tako da idem